Ne samo potpisi, već i aktivno učestvovanje u formiranju Saveta Crnogoraca u Srbiji. To je poruka koju predstavnici ambasade Crne Gore šalju svojim zemljacima. Nastavljaju akciju za formiranje Crnogorskog nacionalnog savjeta. Po drugi put su u Nišu, posle Medijane dolaze u opštinu Pantelej. U međuvremenu prikupljen jedan značajni broj i možda nekolike stotine potpisa još hvali da bi bila validna ta inicijativa. Dakle, vjerujemo da će za par mjeseci biti prikupljeno neophodnih precizno 1927 potpisa za inicijativu za učešće na izborima za formiranje Crnogorskog nacionalnog manjinskog savjeta. Mi smo vrlo blizu toga da se preda inicijativa, tek čeka na proljeće kada se raspišu izbori za nacionalni savjet i Crnogorci će sljedeće godine, kad to po zakonu o nacionalnim savjetima države Srbije, formirati nacionalni savjet kao uslov za dobijanje posebnih prava kao svaka zajednica. To što mi danas radimo, nekima će sutra biti istorija i treba svi da damo svoj potpis. Mi ćemo to omogućiti ljudima ovakvim akcijama. Imamo nameru da na svim opštinama niškim. Za inicijativu je potrebno 1920 potpisa. To je 5% od ukupnog broja Crnogoraca u Srbiji. Prema poslednjem popisu ovde ih živi 38.500.